U posljednjem 18. kolu druge južnobanatske lige Zapad, grupa Sever, je u Uzdinu Nirea savladala pobjedu iz Samoša rezultatom 2-0, na poluvremenu nije bilo pogodaka. Strelci za pobjednički tim bili su Đorđević u 60. i Bursać u 75. minutu. Od 11. minuta drugog poluvremena je pobjeda igrala sa igračem manje, isključen je Sekulić. Delegat na meču bio je Aleksandar Bogdanović iz Pančeva, glavni sudija Nikola Nikolić iz Pančeva, prvi pomoćnik sudije Marko Mitrović iz Jabuke, drugi Dušan Šolaja iz Pančeva. U Nirea je počela meč u sastavu: Antonić, Stanin Petrović, Holer, Stojkov, Stojić, Došenović, Laslo, Mihajlov, Đorđević i Bursać. Na početku utakmice na klupi za rezerve sedeli su Todorović, Zečević i Nebojša Rudić. Pobjeda igrala sa ovih 11: Krčmar, Labat, Marko Moldovan, Milan Moldovan, Dežin, Paskul, Milićev, Rakić, Kočoba, Andrić i Sekulić. Duel su na startu pratili sa klupe za rezerve Aćimović i Markov. Evo kako je video ukrštanje koplja dva opštinska kluba predsjednik pobjede Dragan Pivarski. Da, svakako da je ovo derbi začelja, jel da? Pa dobro, utakmica je protekla onako dosta fair i korektno. Imam utisak da su im malo bilo sudije naklonjene domaćinu, ali ne vjerujem da je to uticalo na tok utakmice. Vjerovatno su bili toliko bolji da nas pobede. Što je presudilo na meču, govori trener Unireje Jovan Stojanac. Utakmica je bila vrlo slaba, da li teško vreme ili ekipe su obe očigledno vrlo nespremne. Unireje je kvalitetnija ekipa. Presudilo možda isto, do duše vodili smo 1-0, presudilo možda i to isključenje njihovih igrača, mislim sasvim opravdano. Bolji kvalitet je jednostavno presudio, bez obzira što je utakmica bila očajna i jedni i drugi protivnik nedostojni bilo kakve komentara. Prvi među jednakima u pobedi i strateg Unireje daju završne komentare učešća pobede i Unireje u drugoj južnobanatskoj ligi za sezonu 2017-2018. Pa svakako da smo očekivali više, ali je očigledno da se nismo dobro spremili, da je nešto nije bilo u redu, čim smo nam tako loši rezultati, ali okej, okay, idemo dalje, ne posustajemo. Pa znate šta, mi smo u jesenjem delu bili respektabilna ekipa koja je dosta dobro igrala i trenirali smo, imali smo i bolji kvalitet. Međutim, u drugom delu sezone bio je jedan cilj da se odigra sezona, nije bilo uopšte treniranja, tako da me nije ni iznenadilo ovakav skor, mada smo u nekim utakmicama bili drastično oštećeni od strane sudije, jer Fudbalski savez šalje ovdje vrlo mlade sudije koji se ne snalaze. I mislim da ne rade to iz neke namere, nego jednostavno neznanje. Vrlo su mladi, neiskusni, tako da ne samo mi, nego dosta klubova se žali na takve stvari. Pa mogli smo možda da osim još neki bod više ovog proleća. Za jesen smo jedino kiksnuli u Samošu, nismo se skupili. Inače, ne mogu da budem zadovoljen sa ovakvim rezultatima i pogotovo pristupu samom klubu, treningu i ostalim stvarima, jer pazite, fudbal mora da se trenira. Inače, bez treninga su ovakvi rezultati kakvi su. Samošanin Pivarski smatra da je rano govoriti o ambicijama pobjede u sljedećem šampionatu, a trener Uzdinaca Stojanac kazuje da treba obratiti pažnju i na reorganizaciju takmičenja koje će se desiti kroz godinu dana. Vidjet ćemo. To neće puno zavisiti od mene, ali pod ovakvim uslovima mislim da klub bi morao da se reorganizuje, da se presabere, jer sljedeće godine će biti ispadanja, bit će reorganizacija lige, tako da bi moralo da se krene sa ozbiljnim treniranjem i sa još nekim povećanjima ako klub misli da ostane u ligi. Pivarski i Stojanac zbore i o tome ko su po njihovom mišljenju favoriti za ulazak u prvu južnobanatsku ligu. Svakako Spartak. Mislim da su oni najbolji. Onaj drugi deo slabo poznaje, mislim jedno imamo obaveštenje od nekih sudija delegata, tako da ne mogu da ih komentarišem, a što se tiče ove naše grupe, mislim da jedna dve kvalitete ekipe su Spartak iz Debreča i Polet iz Idvora. Mundijal je mislim tu zalutao, a Vojvodina tako ima promenljivu formu, mada je dosta solidna ekipa. O već pomenutoj reorganizaciji postoje različita mišljenja stručnjaka. Većina klubova u Fudbalskom savezu opština Kovačica Opovo je za reorganizaciju takmičenja, a evo i mišljenja trenera Jovana Stojanca. Ja mislim da će to biti dobar potez, jer mi smo jedini
okrug Fudbalski savez Pančevo, koji nemamo tu neku opštinsku ligu, tako da će fudbal kao sam fudbal dobiti na draži, jer bit će ispadanje i upadanje, znači bit će neuporedio više takmičarskog duha. Ovako u sezoni gde ti ne možeš da ispadneš, jedno imaš ambicije eventualno za baraž, fudbal se svede na nikakav kvalitet kakav je bio recimo ove sezone. Jer svake godine kvalitet pada i pada. Ja sam tu već 6 godina, trenutno sam i boleti u Nireu i vidim da nevjerojatno opada kvalitet.